Majske poplave 2014. godine napravile su ogromnu štetu u opštini Šamac. Voda u centru grada bila je I do 1,5 metar visine, a na pojedinim mjestima se zadržala I do 15 dana. Kroz fudbalski stadion tekla je matica rijeke Bosne I pred sobom I pod sobom uništila srce sportskih dešavanja u Šamcu. Dubina vode na ovom mjestu bila je preko 2,5 metra, doslovice gol iza mene se nije vidio iz vode, povlačenje vode, ostale su naslage mulja 15 do 20 cm, odmah po povlačenju vode krenuli smo u radove da vratimo nekadašnji sjaj ovom stadionu. Uz pomoć UNDP-a, koristeći sredstva Evropske unije, realizovali smo jedan projekat vrijedan 54.000 maraka, to je rekonstrukcija pomoćnog terena gradskog stadiona fudbalskog kluba Borac. Evo, kao što vidite, taj projekat je u potpunosti realizovan. Od ovog projekta veliku korist će imati prije svega omladina naše opštine, sportski klubovi koji će koristiti ovaj teren za odvijanje svojih sportskih aktivnosti, a svakako kroz ovaj projekat, odnosno na ovom stadionu će se stvarati I preduslovi za odvijanje sportske aktivnosti samih sportista koji se takmiče u više rangu takmičenja kroz naš klub Borac. Za rekordno vrijeme obnovljeni su travnjaci na sportskim terenima, nabavljena je oprema za održavanje, golovi, mreže I ostala prateća oprema. Apsolutno sam zadovoljni sa našim današnjim stanjem travnatih terena jer je to jedan ozbiljan projekat. Naravno, ne bi mogli ništa sami uraditi uz jednu veliku zahvalnost koju dugujemo u UNDP-u koji nam je pomogao da uopšte funkcionišemo kao klub. Zahvaljujući sredstvima Evropske unije preko razvojnog programa Ujedinjenih nacija uspjeli smo da obnovimo glavni teren I pomoćni teren fudbalskog kluba Borac I Šamca. I danas se stvarno, kao što sam rekao, nalazimo u jednom prelijepom ambijentu. Okupilo se preko 100 djece. Danas ćemo zvančno da otvorimo naše terene. I ono što je današnja simbolika jeste da jedna ljudska volja, sloga, pomoć ljudi, kao što sam rekao, dobre volje može da pobjedi sve katastrofe. Evo, mi smo pokazali da se osmijeh I radost ponovo vratilo na ove terene. Kroz projekat jačanja lokalne demokratije LOD IV, koji finansira Evropska unija I sredstava instrumenata za predpristupnu pomoć, kao I posvećenosti lokalne nevladine organizacije Fudbalski klub Borac, djeca u uzrastu od 6 do 9 godina imali su priliku da zaigraju fudbal. Odigrana je prvenstvena utakmica pionira I predpionira kao I prijateljski susret pitlića fudbalskog kluba Borac I Šamca I fudbalskog kluba Teslić. Lijep je osjećaj vratiti se, da kažem, kući. Do pol sezon smo odigrali u drugom mjestu I to je sve bilo neobično za nas. Vratiti se kući je lijep osjećaj. Bolje nego prošli puta bilo uopšte, nije traje sve blato kad uklidiš, isprljaš se. Tako ekstra sad što su napravili. Svaka čast ljudima koji su ovo napravili. Svaki trening neće propustiti u takvicu, ni pošto. Školski teren I igranje loptom na velikim odmorima mališani su zamijenili fudbalskim terenom I kroz školu fudbala prvi fudbalski korak. Bliži su ostvarenju svog sna, da jednoga dana postanu profesionalni fudbaleri. Bio sam na školu fudbala u Tesliću, bilo mi je lijepo, upoznao sam nove dobre fudbalere iz Teslića, naučio sam nove stvari o fudbalu, nove tehnike. Počeo sam trenirati u 6. godini, sve do svoje 9. Baš je lijepo, evo sredio su stadion, srećan sam, jedva sam čekao da dođem. Više od 100 fudbalera fudbalskog kluba Borac Šamac I svih starosnih selekcija sada mogu da treniraju u odličnim uslovima. I na taj način vrate sportski duh u svoju zajednicu.